Cska. Prvo je bilo nekako kvalitetnije, sadržajnije, igralo se ljepše, nije bilo toliko nervoze kao u prvom poluvremenu. Evo sada dobre lopte za Čivića. Čivić, dobar centaršut, šta će biti, gol je! Nusmir Fajić, 92. minuta, Veleš ponovo vodi. Šta je sada sebi dopustila odbrana Borca? Kakva golčina Fajića u 92. minutu. Čivić je ubilježio asistenciju. Najsretniji čovjek na terenu, vjerovatno Adnan Bović. Vlado Jagodić ne može da vjeruje. Ali obratite pažnju na slobodan udarac. Čivić je bio potpuno sam, potpuno zaboravljen. Ovo se ne smije dešavati jednoj ozbiljnoj ekipi. Čivić potpuno sam, centaršut na drugu stranu i onda golčina Nusmira Fajića. Kakav centaršut Čivića i kakav gol Nusmira Fajića.